Dobar dan, dobrodošli u Život sa Stomom. U današnjem videu govorimo o prehrani. I ako ste mislili da će biti nekih recepata ukusnih, ne, nećemo govoriti o tome. Dakle, govorim o tome kako prehrana i ono što jedemo i kako jedemo, kako to utiče na rad stome, dakle na taj sadržaj koji izlazi u vrećicu. Ali prvo da kažem da ja nakon ona prva 2 mjeseca u kojem sam se čuvao, dakle po preporuci doktora, dakle čuvao sam se svježeg voća i povrća, dakle grahorica, dakle svih stvari koje napuhuju. Nakon ta 2 mjeseca ja sam počeo polako uvoditi pomalo, dakle sve te nekakve nove namirnice, malo pomalo i danas ja jedem potpuno normalno, jedem sve što volim, dakle jedino pazim, dakle posebno pazim što više mogu, dakle da tu hranu jako dobro sažvačem, dakle da to što više usitnim i jedem, da jedem što sporije. Iako sam ja prije bolesti stvarno jeo dosta brzo, natrpao bi se na brzinu, i sad mi to malo, kad sam gladan, onda moram se kontrolirati da što sporije jedem, jer to, čućete kasnije, to može mi izazvati neke probleme. Dakle, problemi koji mogu nastati i koji kod mene nastaju u vezi s prehranom, to su, dakle, razrijeđena ili vodenasta potpuno ta stolica, mogućnost blokade crijeva, i plinovi koji napuhuju u vrećicu. Što se tiče vodenaste stolice, tu možete počitati svašta na internetu da neka određena hrana djeluje da se ta stolica bude vodenastija ili manje ili više. Ja nešto nisam baš to pozorno pratio, ne znam bi li uopće i mogao pratiti jer jedem 5-6 puta dnevno, onda ko bi to sad popratio što je od toga moglo uzrokovati, dakle, razrijeđenje stolice, ali sam primijetio da mi riba u bilo kojem obliku, dakle bilo kako pripremljena i s bilo kakvim prilogom, riba mi razrijeđuje tu stolicu. Sad to samo po sebi nije problem, ja isto jedem ribu, nije to problem ako bude jedan dan malo rjeđe, ali ako se to produži na možda 2 dana, onda već vidim da gubim ono previše tekućine kroz tu stomu, jer to bude baš potpuno vodenasto. Onda potražim pomoć naravno u ljekarni, a to je, imao sam prepisan od liječnika lijek Selviar ili Saldiar, sad ne znam točno, koji je išao na recept, to je lijek za proljev, i popio bi 1 ili 2 tablete, ovisi bi li se stanje smirilo nakon prve, i oni bi mi pomogli. Dakle, ono, taj bi se metabolizam usporio, stolica bi onako bila malo konzistentnija i to je okej. Okay. Onda prestanem piti i idemo dalje. Zadnji put kad sam tražio recept za taj Seldijar, u ljekarni su mi rekli da ga oni više nemaju i da nemaju uopće nikakve lijekove koji idu na recept koji su takvog sadržaja. I preporučili su mi, dakle, ovaj Lordijar, koji je, dakle, djelatna tvar unutra je ista kao valja kod Seldijara, samo što ovo naravno ne ide na recept, nego se plaća, dakle, ja mislim, nekih 40 kuna. Ali eto, to ja pijem možda, moram popiti možda jedan put, možda mjesečno i rijeđe čak, ako pazim kako jedem i što jedem i pijem. Tako da nije to baš da ja to moram jako često koristiti. Što se tiče zgušnjavanja, dakle što mi dobro djeluje na taj sadržaj koji izlazi u stomu, to jest kroz stomu u vrećicu, dobro mi je, možda čak i najbolje mi je, su mi rižini rezanci. Dakle, vi ste vjerojatno na internetu mogli pročitati, dakle, to je riža, krumpir, tjestenina, dakle, to su stvari, patate, dakle, pogotovo leš kuhane, dakle, da to pomaže da bude konzistentniji taj sadržaj u stomi. Ali, ja sam primijetio baš meni rižini rezanci, dakle, ona tjestenina od riže, puno bolje nego sama riža. Dakle, to meni svaki put ono baš bude iskusnuto, tako da mi je to puno draže pojesti takve onaj, rižine rezance nego one običnu tjesteninu.
balančane, prigane, to jest patliđan. Također mi to zgusne sadržaj, onda ne znam, kupus, onaj bijeli glavati kupus. Dakle, kad jedem zelenu menestru, onda ne jedem toliko onaj zeleni kupus, jedem više onaj bijeli. Patate mi zgušnjavaju i banana. To sam siguran da sam to uspio utvrditi, da je to, kad to jedem, onda mi je, dakle, puno mi je bolji taj sadržaj. I što je možda važnije od toga što jedem, dakle, način, to jest brzina kojom jedem, to mi je izgleda puno bitnije. Dakle, jedem, ako jedem brzo, taj će sadržaj biti rijeđi. Znači, ako ja jedem polako, sažvačem dobro svaki zalogaj, onda tu čak i ono što jedem je manje bitno, ako sam ja to dobro sažvako i dobro umrvio u mrvice, tako da to onda bude puno bolje. Prije sam često pio uz obrok, dakle uz svaki zalogaj bi ja nešto malo popio, voda, nešto, bilo što. A to sam sad izbacio i sad prvo pojedem obrok, pa onda čak malo i pričekam 20 minuta, pa onda tek nešto popijem. Tako, čini mi se da mi je tako ipak malo bolje što se tiče gustoće tog sadržaja. Što se tiče blokade crijeva, to mi se dogodilo dva puta. Dakle, ja mislim da je to bilo to. Ne mogu biti 100% siguran jer nisam išao u doktora, ali prvi put mi se dogodilo, dakle, počela je bol u stomku i koja se pojačavala i nisam primijetio da mi izlazi sadržaj na stomu neko vrijeme. I onda sam malo, to kako mi se prvi put dogodilo, sam malo pošao na internet i dakle, simptomi su većinom govorili da je to blokada u crijevima. Ne znam što sam jeo. Dakle, jedem 5-6 puta dnevno, pa se nisam mogao uopće sjetiti što bi moglo biti. I onda sam pročitao, dakle, kako riješiti taj problem. Dakle, ajmo malo šetnja, čučnjevi, topli čaj. I malo pomalo vidim to kao da je nešto prošlo i počela popušta bol, znači pretpostavljam da je to bila blokada. Naravno, blaža pretpostavljam, da to nije baš bilo tako jako. A drugi put mi se dogodilo prije možda par mjeseci i tu znam točno šta mi se dogodilo. Dakle, tu mi se dogodilo nije, ja mislim, bila bitna vrsta hrane, nego ja sam to jako prebrzo pojeo. Dakle, bila je pljeskavica, što ja inače ne jedem sad. I onda se nekad uželim toga i bila je za ručak pljeskavica i ja sam to halapljivo pojeo. Dakle, nisam to dobro sažvako i baš sam brzo pojeo i to je vjerojatno malo preteško palo na ta crijeva. I jednostavno po noći me uhvatila bol i pretpostavio sam odmah što je. I ništa, digni se, negdje dva po ponoća, šetaj po stanu, gore, dole. Čučnjevi, topli čaj, jedno 45 minuta. I počelo onda polako popuštati i dobro je prošlo. Inače, ono što sam čitao po internetu, dakle, ako je neki malo teži slučaj blokade, onda se naravno ide na, morate ići, ne znam, u bolnicu, pa ako to ne uspiju oni riješiti na neki način, onda operacija opet, naravno. Dakle, to što se tiče blokade, toga se bojim i zato žvačem, gledam što više to žvaka, tako i kako moguće. E sad, plinovi. Plinovi su možda i nisu zreznuti kao ova blokada, naravno, ali što se tiče same ove vrećice i stome, meni je to onako bilo, stvaralo problem. Jer prvo što sam naravno bio neiskusan i tako, nisam baš to poznavao, jednu noć se probudim, dakle vrećica napuhana ko nogometna lopta i sad kako to isprazniti, sad je to problem. Ali prije nego što kažem kako riješiti te probleme sa napuhanom vrećicom, prvo da malo rečem nešto o tome kako uopće dolazi do toga. Dakle, što pojačava pojavu tih plinova koji tako napušu tu vrećicu. Dakle, meni primijetio sam, na primjer, zelene mahune i grašak poprilično stvaraju plinove. Gazirani napici,
koje ja baš i ne pijem, dakle nekakve gazirane sokove ni mineralnu, ali uz utakmicu volim popiti pivu i to je onda opet naravno, jeli, većinom su utakmice na večer i onda ja gledam popiti jednu pivu uz cijelu utakmicu, ali naravno to onda opet bez obzira što je to samo jedna piva i što je ja rastegnem na 2-3 sata, ipak po noći se pojačaju ti plinovi u vrećici, tako da eto na to se pripremim kad tako popijem pivu na večer. Nije problem kad popijem po danu jer naravno idem češće na WC pa onda praznim, ali po noći to iznenadi čovjeka, tako da kad popijem tako pivu na večer, onda se i pripremim na to da će biti dizanje po noći. Znači, vrećica napuhana, kad se potpuno napuše, to je znači ovako. Nema nogometna lopta, potpuno, i ovako sam se ja probudio i to, evo da pokažem, znači, evo ovako to stoji zalijepljeno za mene i sad vi ne možete s time, ne možete je podići, ako budete previše potezali, odlijepit će se od vas i šta ste dobili, ništa. Dakle, problem veliki za nekako to riješiti i onda sam, ne znam, nija sam kako na WC pa sjedi pa se nekako iskrivi pa onda to podigni gore, otvori jer naravno morate držati vrećicu prema gore da bi prvo izašli ti plinovi, a ne ako budete držali prema dole eksplodirat će taj sadržaj prema vanka, što mi se jednom i dogodilo. Dakle, dogodilo mi se to da sam tako u sred noći išao ispraznit vrećicu koja je bila tako pod pritiskom i kako sam naravno više spavao nego što sam bio budan, to nisam baš obavio kako treba i to mi se lijepo razlilo sve po nogama. I onda tako negdje u 3 ure ujutro skači po kući, uskači u kadu, tuširaj se, razbudi se skroz, mijenjaj to sve, i pločicu i vrećicu i sve. Dakle, rekao sam da ovo sam počeo snimat zato što nije bilo puno ovakvih videa na hrvatskom jeziku, ali ovdje se mora primijeniti ona američka shit happens, tako da eto i to se događa. Dakle, kad niste oprezni ili kad ste neiskusni, tako da sve je moguće. Eto, ja jedino nisam vjerovao kad mi se to prvi put dogodilo da je moguće da tijelo napravi takvu količinu pritiska, da to toliko bude napuhnuto. Dakle, ja pretpostavljam da tu postoji mogućnost ako i samo to nije zalijepljeno kako treba da se odlijepi od tog pritiska. Ne znam, evo, meni se to nije dogodilo, ali pretpostavljam da postoji ta mogućnost. A ti vjetrovi nisu toliko, dakle, plinovi nisu opasni po danu, jer naravno, jeli, vidite da vam se to napuhi, odete na WC, ali po noći spavate, nemate osjećaj da se ta vrećica puni i onda naravno probudite se prekasno, kad je to već sve pod pritiskom. Tako da možda, ne znam, možda je to bolje čak ako, ne znam, ako možete, ako ste sami u sobi, ako vam ne smeta neugodni miris, u biti možda te prve plinove pustiti u sobi pa onda otići na WC kad to nije pod tolikim pritiskom. Jer u WC-u je to stvarno ono kada sjednete jako je teško to nekako izvrnuti prema sebi pa držati gore da prvo jer naravno plinovi idu prema gore, dakle sadržaj dole, da se to nekako ispravni, evo to bio ko neki moj savjet, na takav način probati jer ono ako se baš previše napuše stvarno bude problematično. Eto, to bi bilo ja mislim evo za danas u vezi te prehrane i kako djeluje na tu stomu i na plinove i sadržaj koji izlazi. Pa vjerojatno ćemo se tome vraćati još u nekim videima, još koji put. Pa eto, toliko to bi bilo za sada. Bilo bi mi drago da ako neko nabaca na ovaj video da ostavi komentar, da vidim možda eto, nekome ovo pomaže u rješavanju problema. Eto, toliko za sada. Hvala, doviđenje.